Ne uviđaju samo građani Bosne i Hercegovine monopol vlastima jednim od vodećih problema u našoj zemlji. O tome u svom izvještaju piše i State Department, posebno se osvrčući na pritisak političkih lidera na javne servise. Iako BH zakoni garantiraju medijsku slobodu, u ovom iscrpnom izvještaju navode se razni napadi koje su BH novinari osjetili na sopstvenoj koži. Prema izvještajima iz 2015. i 2016. godine, BH vlasti su procesuirale samo 15% prijavljenih kaznenih dijela počinjenih na štetu novinara, te je istraženo manje od 1/3 slučajeva kršenja medijskih prava, iako su uočeni mnogobrojni slučajevi uznemiravanja novinara. U martu 2016. godine novinar N1 televizije pretrpio je verbalno zlostavljanje, dok je ekipa FTV-a usled prijetnji bila primorana zaustaviti snimanje u blizini Višegrada. Sljedećeg dana ekipa BN televizije bila je verbalno napadnuta u blizini Banja Luke, dok je novinar hrvatske RTL televizije fizički napadnut tijekom live javljanja. O svemu je obaviještena policija. U ovom izvještaju State Department kao bitnije probleme ističe problem javnih servisa i internet slobode. Tri javna servisa suočena su s financijskim problemima, zbog čega je BHRT kao najneutralniji servis saopćio da 30. maja prestaje s emitiranjem signala. Istovremeno vlada RS-a u potpunosti kontrolira RTRS te ga koristi kao svog glasnogovornika, dok FTV pokušava da pokaže političku nepristrasnost. Vlada povremeno cenzurira online sadržaj. Sanel Menzil iz Kotor Varoši je jednom prilikom na svom Facebook profilu kritizirao odluke vlade federacije, nakon čega je uhapšen. Dok je Banja Lučanin Adis Kusmić također zbog komentara na svom Facebook profilu uhapšen jer je kritizirao predsjednika RS-a Milorada Dodika. Sve ovo predstavlja očigledan pokazatelj činjenice da je demokratija u našoj zemlji davno zakazala, pa su time ljudska prava i sloboda govora dovedeni u pitanje.